dao bi jedno 300 eura za onaj drveni tam dio, na okruglo. Skupnije. Ma i skupnije. Ja bih dao toliko, na primjer. Ono je ljepota ima tu stan. Silak. Ajde sad odavljaj tam do onoga. A ona je prije Giuseppe da pustuje muziku toliko dobro. Prije je Giuseppe, da, ona je sve. A od Giuseppe kada sam odmah primijetit, ono, nije hvala idet više. Pa sad ono, ovo pomiče da ono sad glasniji, pa smanji, znam neko ono.